Ukupno planirani prihodi u odluci u budžetu za 2021. godinu iznose 1.654.083.979 dinara. Planirani prihodi budžeta opštine za 2021. godinu iznose 1.510.513.979 dinara. Znači, ovo se odnosi na budžetska sredstva, poziciju 01. Planirana preneta neutrošena sredstva iz 2020. godine planirana su u iznosu od 70 miliona dinara. Kada kažemo neutrošena sredstva, to je ono što prenosimo iz 2020. u 2021. godinu. U ovom trenutku na budžetu opštine Aranđelovac ima 127 miliona dinara, od toga je 120 miliona dinara su sredstva, opštinska sredstva, znači 7 miliona su namenski transferi koje, jel tako, ne možemo da koristimo van predviđenih pozicija, i od tih 120 miliona mi planiramo da 70 miliona prenesemo u narednu godinu, i vidjet ćete kada gledate kolone pozicije, vidjet ćete, to su ona ostala sredstva pored izvora 01, znači 04 sopstvena sredstva, i ona druga sredstva, znači to su te pozicije koje ćete videti u kolonama kada gledate. Takođe, budžetski korisnici planirali su prihode iz ostalih izvora, sopstveni Republike donacije u iznosu od 73.570.000 dinara. Ono što je jako bitno u strukturi ukupnih prihoda budžeta, najveće učešće poreza je na dohodak, dobit i kapitalne dobitke u iznosu od 46,52%. Transferna sredstva su 13,10%, porez na imovinu 14,09%. Tako, ostalo su ostali izvori prihoda. Još jednom da napomenem, znači kad se saberu sredstva opštine, odnosno pozicije 01, sredstva koja su preneta iz 2020. znači planirana neutrošena, prihodi iz ostalih izvora, onda dolazimo do budžeta od 1.654.000.000. Takođe, važno napomenuti da će u 2021. godini biti povećana i masa sredstva za plate u opštinskom budžetu, za zaposlene u lokalnoj samoupravi, javnim službama, ustanova predškolskog obrazovanja i ustanova kulture. Osnovica će biti uvećena za 3,5%, za prva tri meseca počeo od decembarske plate, a od isplate u aprilu, odnosno od martovske plate, 5% je uvećenje osnovicu, odnosno na osnovicu u 2020. godinu, i mi smo morali i da implementiramo u budžet i ovo povećanje. U odluci budžeta za 2021. godinu su planirani razdeli za direktne korisnike, znači 5, Skupština opštine, predsednik opštine, opštinsko veće, opštinska uprava i opštinsko pravobranilaštvo, indirektni korisnici, ili tako, ustanove, korisnici dotacija, subvencija i ostalih davanja, transfera, pomoći i tako dalje. Svakako, ono što najviše interesuje sve naše sugrađane, a to je šta će se to kapitalno raditi u 2021. godini. Kapitalni izdaci koje možete videti u budžetu. Svakako, rekonstrukcija bolnice, da imamo 6 miliona predviđenih za nadzor za završetak gradske bolnice, čija je rekonstrukcija u toku, i kažem, jedan veliki projekat u izuzetno teškom vremenu. On je započet pre problema vezanih za COVID epidemiju, odnosno pandemiju, pošto je ovo tako svetskih razmera. I naravno da moramo taj projekat da završimo, i još jednom kažem veliko hvala svim zdravstvenim radnicima što pored obaveza koje imaju prema COVID bolesnicima i svakodnevni rad koji obavljaju, rade i u izuzetno, izuzetno otežanim uslovima, ali nadam se da ćemo posle svega ovoga imati jednu modernu gradsku bolnicu. Znači, tu su i kotlovi na gas i priključak o kome sam govorio ranije, ali ovo, znači, ovih 6 miliona koje ćete vidjeti, to je za nadzor, za završetak gradske bolnice, čije se završetak planira u 2021. godini, negde u četvrtom kvartalu, znači očekujemo novembar da će biti gotovi radovi. Boravak za decu ometenu u razvoju, nešto što se jeste duže čekalo, 20 miliona dinara, svakako jedan od najvažnijih projekata
u 2021. godini. Balon sala u Darosavi predviđen je deo sredstava 1,5 milijuna za završetak balon sale. Mi smo optimisti da će balon sala u Darosavi biti završena do kraja ove godine, ali su ovo sredstva koje su predviđene ukoliko ne budemo tako stigli da završimo do 31. decembra. Prihvatilište za pse 12 miliona dinara. Znate da su sredstva za prihvatilište većim delom planirana iz budžeta, odnosno iz kredita. Međutim, mi smo, pošto smo vodili računa, iako taj kredit, ovo jako da vam napomenem, mi ovde često pričamo da smo uzeli kredit od 140 miliona dinara, kredit je ipak kada za nešto plaćate kamatu. Kao što mi plaćamo ogromne kamate za neke prošle kredite. Mi za ovaj kredit skoro da nemamo kamatu. Kao što nećemo imati kredit ni za, recimo, smećaru javnom komunalnom preduzeću Buke. Ovo je jako bitno da napomenemo, zato što smo vodili računa i u tim kreditima bila je rasveta da imamo grant za obnovljive izvore, odnosno za uštedu električne energije, izvinjam se, pošto smo išli na LED rasvetu, i taj grant koji smo dobili, kad se sagleda u celom kreditu, mi skoro da nemamo kamatu. Ne znam da li ona... Skoro da nemamo kamatu, znači ona je negde, znači Mali oko vas, 0,5, 0,6, vidjet ćemo koliko je. Zato što smo imali umanjenje oko 10% za taj projekat LED rasvete. Takođe, i da, 12 miliona zazir za pse, to je predviđeno ukoliko ne stignemo da završimo do kraja ove godine prihvatilište i tih 12 miliona pratit ćemo iz budžeta. Znači, neće biti iz kredita, taj deo platit ćemo iz budžeta opštine Aranđelovac. Rekonstrukcija objekata u mesnim zajednicama Darosava i Ranilović, to su one ambulante koje su u jako lošem stanju i za to smo pripremili 4 miliona dinara. Asfaltiranje ulica u gradu i selu. To je onaj veliki projekat o kojima smo govorili, put do svake kuće, i za to smo izdvojili 194 miliona. 120 miliona za seoske puteve, jako nam je bitna ta infrastruktura koju smo započeli u selima da ih završimo. U ovom jednom periodu mi smo imali jedan period gde smo možda malo manje asfaltirali, ali kažem, to je u zadnjim godinama urađeno puno kilometara, ali možda nekim manjim intenzitetom, jer su nas usporili tako ovi svi projekti o kojima sam govorio. I u 2022. vidjet ćete, planiraju se još 370 miliona za asfaltiranje, rekao sam 194 miliona ove godine, 120 miliona za seoske i 74 miliona za grad. U 2022. pošto se i to vidi, 250 miliona za seoske puteve, 120 miliona dinara za gradske puteve, odnosno puteve u gradu i nekim prigradskim naseljima. Takođe, izgradnja trotoara i kišne kanalizacije Čegarska i Bregalnička ulica, 25 miliona dinara. Znam da će biti sad polemika, ja živim u Čegarskoj ulici, to je jedna od najdužih ulica u Aranđelovcu koja je u izuzetno, izuzetno katastrofalnom stanju. I meštani naravno kažu, ne treba mi da budemo diskriminisani, to sam više puta rekao, zato što ste vi u Čegarskoj i te dve ulice koje su paralelne, Čegarska i Bregalnička, ne treba da trpe posledice, da ne treba da se radi tamo gde ja živim, pošto smo već imali u prethodnom periodu i takav slučaj da su tako bile sporne, odnosno sporna ta asfaltiranja u nekim mestima koje vezuju za mene. Ovo je jedna od najdužih ulica u Aranđelovcu. Takođe, u budžetu se ne vidi Nikola Pašić kolonija, tu ćemo isto raditi trotoare, čisto da obavestimo javno, znači radit će se i na koloniji trotoari. Projekat rekonstrukcije starog zdanja. Mi smo, samo da vam napomenem, otkupili staro zdanje, isplatili smo svih 60 miliona dinara i završen je projekat, odnosno idejno rešenje kad je u pitanju staro zdanje, uradio ga je naš arhitekta Rade Mrljaš, koji radi u Gradskom zavodu u Beogradu i koji je izuzetno kompetentan da se bavi starim zdanjem. On je pisao i mislim da je radio i svoj diplomski rad i da je izuzetno puno vremena posvetio
istorijatu Starog Zdanja, tako da je on sagledao celu sliku i pripremio projektni zadatak, na osnovu čega mi raspisujemo glavni projekat u 2021. godini. Takođe, Miloš Savković i Miloš Obrenović, znači gimnazija i osnovna škola, radit će se projekat 5 miliona dinara. Ja sam već više puta rekao da na osnovu glavnog projekta Svetoli Kranković mi smo dobili odlukom vlade sredstva za rekonstrukciju škole. Takođe, ide jedan projekat, Miloš Savković, dobili smo sredstva odlukom vlade, znači preko Kancelarije za javno ulaganje i za rekonstrukciju gimnazije i naravno škola Miloš Obrenović, koju sada dodajemo na taj spisak i nadamo se da će posle svih ovih problema, posle ove velike epidemije, najzad doći neki period da će ponovo krenuti realizacija tih projekata koji idu preko Kancelarije za javno ulaganje. Za sada su ona stopirana, ide samo rekonstrukcija glavne gradske bolnice. Zato što su sredstva preusmerena za pomoć privredi i za nabavljanje određene zdravstvene, jel tako, opreme koje treba, testovi i tako dalje. Pored svih ovih kapitalnih projekata, nama ništa manje nije ni važna socijalna zaštita. I ove godine, 2021. godine, izdvoje 113 miliona i 380 hiljada dinara. Centar za socijalni rad 12 miliona dinara. Sredstva za jednokratnu pomoć 5 miliona dinara, koje idu preko Centra za socijalni rad. Pomoć u kući starim i osobama sa invaliditetom 2 miliona i 500 hiljada dinara. Usluge dnevnog boravka dece sa posebnim potrebama 5 miliona dinara. Usluge ličnog pratioca, što smo uveli u zadnje dve godine, 5 miliona dinara. Pomoć za rađanje deteta, to su oni bebi paket, 13 miliona dinara. Pomoć nezaposlenim porodiljama 13 miliona dinara. Stipendije 14 miliona dinara. Sredstva za vantelesnu oplodnju 3 miliona dinara. Prevoz lica preko 65 godina, đaka srednjih škola, osoba sa invaliditetom i dece sa posebnim potrebama i njihovih pratilaca 23 miliona dinara. Projekat Narodne kuhinje Crveni krst 6 miliona i 400 hiljada dinara. Znači, zaista, zaista puno za socijalnu zaštitu. Jedan deo sredstava ide i preko, kad su u pitanju jednokratne pomoći, ide preko uprave opštine. Kad je u pitanju poljoprivrede, i ove godine su planirano 27 miliona za nabavku stočnog fonda, podizanje zasada, nabavka mehanizacije, subvencije, krediti za poljoprivrednike, odnosno subvencionisanje kredita za poljoprivrednike, i to je znači još jednom 27 miliona dinara. Zaštita životne sredine i komunalna oblast 161 milion. 10 miliona i 700 hiljada to su sredstva koje će se koristiti po posebnom programu Fonda za zaštitu životne sredine uz prethodnu saglasnost resornog ministarstva. 150 miliona i 400 hiljada dinara odnosi se na program komunalne delatnosti i to 50 miliona dinara javno komunalno preduzeće Zelenilo, od toga tekuće subvencije 10 miliona dinara, usluge održavanja zelenih površina i rasvete 40 miliona dinara, javna higijena, zimsko održavanje puteva, komunalno 20 miliona dinara. Kad su u pitanju škole, osnovno obrazovanje je 80 miliona i 600 hiljada dinara, srednje obrazovanje 20 miliona i 400 hiljada dinara. Kad je u pitanju kultura, za kulturu je izdvojeno, govorimo o svim ustanovama kulture, kad se saberu, 92 miliona dinara, 129 hiljada i 800 dinara. To su pozorišni festival, sajam knjige, mini fest filmova i tako dalje, književne večeri, manifestacije ulice nasmenih lica, da ne nabrajam sve smotra, nadamo se da ćemo u 2021. godini moći da imamo sve ove lepe programe. Sport i rekreacija, sam malo govorio po oblastima, zato što je često bilo pitanja i pripremio sam se za sve one odgovore kad su u pitanju dotacije, subvencije, nevladine organizacije i na svako to pitanje daću precizan odgovor, da ne dođe do nekog, do neke zabune kad su u pitanju nevladine organizacije i šta je to u stvari. Znači, sportsko-rekreativni centar je 65 miliona dinara u tom programu gde budete videli za finansiranje sporta i omladine.
80 miliona dinara udruženja iz oblasti sporta, to su te nevladine organizacije, naravno tu je i Crveni krst, tu su i ona razna udruženja oblasti kulture, ali svakako najviše sredstava ide za sportske organizacije, još jednom napominjem, to su nevladine organizacije. Za otplatu kredita iz prethodnog perioda je predviđeno 23 miliona dinara i 3 miliona dinara je kamat. Znači, mi svake godine plaćamo 26 miliona dinara za otplatu kredita i to već, evo, deveta godina za redom.